Dobrodošli u novu epizodu Srbija u stranim serijama. Danas ćemo govoriti o španskoj seriji La Casa de Papel i srpskim kriminalcima. La Casa de Papel je popularna španska serija koja govori o grupi kriminalaca koji planiraju pljačku fabrike za štampanje novca, a među kojima su i dvojica srpskih likova. U grupi se niko međusobno ne poznaje, identiteti su im skriveni, a svako se zove prema nekom glavnom gradu. Srpski likovi su dobili imena Helsinki i Oslo, a predstavljeni su kao ratni zločinci. Također se javljaju i neki drugi srpski likovi, ali o njima nećemo pričati jer nisu toliko zapaženi. Helsinkija tumači srpski glumac Darko Perić, dok ostale srpske likove glume Španci. Helsinki je na početku serije predstavljen kao ratni zločinac i homoseksualac. Kasnije, tokom serije, slabo šta saznajemo o njegovoj prošlosti. U par navrata govori i pevuši na srpskom, ali vam nećemo preneti scene iz serije zbog problema sa autorskim pravima. Tokom serije se obraća i svom kumu Oslu, ali od njega nikad ne dobije povratnu informaciju na srpskom. Jedan zanimljiv primjer dijaloga između dva srpska lika može da se nađe u 9. epizodi prve sezone, tokom 33. minuta. Zanimljivo je da je prvobitno lik Helsinkija zamišljen kao Čečen, ali sa ulaskom Darka u seriju to se menja. Njegov izgled i njegovo poreklo su presudno uticali na to da dobije ulogu. U intervju za Vice komentarisao je kako stranci gledaju na nas. Ljudima na zapadu sve što je sa istoka Evrope zvuči zajebano. Albanci, Srbi, Bugari, Rumuni, a pogotovo Rusi, su ovdje u Španiji čuda pravili od 90-ih na ovamo, tako da čim im pomeneš odakle si, već te zamišljaju kao opasnog momka. La Casa de Papel je postigla veliki uspjeh na Netflixu, a u pitanju njihova najgledanija serija van engleskog govornog područja. Ove godine je završena treća sezona serije, a Darko Perić i dalje tumači lik Helsinkija. Ukoliko vam se svidio klip, podelite ga sa prijateljima i tako nas motivišete da nastavimo sa radom. I do sljedećeg puta pozdravlja vas portal gameserbia.com.